أخي يا مقيما شمالا جنوب تدوب الأخوة قلبي تدوب وتهتف بي نحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الدروب. أخي يا مقيما شمالا جنوب تدوب الأخوة قلبي تدوب وتقف بي نحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الدروب فدرب الأخوة خير الدروب فدرب الأخوة خير الدروب. بسم الله الرحمن الرحيم. Zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Njemu se kajimo za naše grijehe, od njega oprost tražimo, od njega pomoć tražimo, njemu se zahvaljujemo za sve što nam je podario. Neka salavat i salam na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, ashabe radijallahu anhuma i sve vjernike i vjernice koji su za svoj put odabrali Kur'an i sunnet da ga slijede do sudnjega dana. Prošla tema, sestra moja draga, subhanala, alhamdulillah da sam najavila i uvijek ponavljam, ako se sjećate, da sve se dešava po Allahovoj odredbi, Allahovom određenju, pa i sam naslov prošle teme, a i onaj sadržaj, alhamdulillah, rabbil alamin, odmah onaj dan sam saznala da je bio spasonosan uz Allahovu pomoć za 9 sestara, kasnije sam saznala preko interneta da je njih još 12 se javilo. Znači sve se dešava Allahovom dželešanu odredbom i Allahovim određenjem. Iz tog razloga idemo nastavak onog prošlog predavanja, ako Bog da išala, i danas ćemo pričat o jednoj veoma lijepoj osobini bez koje nema dženeta, a to je osobina koju imaju samo oni vrlo sretni. To je osobina sabur. Allah uzvišen je nas koji smo saburli opisao kao one koji su vrlo sretni. Zašto? Zato što su manala pri prvom udarcu se poznaju pravi junaci. Iz tog razloga su manala ako želimo da budemo oni koji su vrlo sretni, oni koji Allah su manala ta'ala voli, da nema druge stvar, drugog razloga, dovoljan je razlog da kažemo Allah subhanahu wa ta'ala voli strpljivi. Ko želi da ga Allah dželešanuhu voli, onda će trudit se da nauči da bude strpljiv na dunjalku, da strpljivo podnosi iskušenja, da strpljivo podnosi nedaće, da strpljivo podnosi blagodati kojima nas je Allah subhanahu wa ta'ala iskušao, i da uvijek se nada nagradi kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Sjećate se, prošli put smo spomenuli da za vjernika je veliki hajr i spas u svemu što mu se desi, pa makar to bio ugod trna subhanala, makar bila tuga, makar bila žalost, makar bila bolest, sve je to veliki hajr za vjernika, jer nam je sebeb oprosta grijeha, sebeb povećanja stepena kod Allaha dželešanu. Ovo za mene lično najbolje od svega jeste subhanala Allahova dželešanu ljubav, jer onaj koga Allah dželešanu zavoli, taj neće sigurno vidjeti ni osjetiti džehennemsku vatru subhanala, taj će ako Bog da zagarantovano biti u dženetu subhanala. Oni koji budu strpljivi bit će bez računa nagrađeni. Zamislite šta znači bez računa nagrađeni subhanala kada dođemo na sudnji dan, kada se budu ljudi poredali u redove subhanala, kada svi budu čekali polaganje računa, Allah subhanala ve ta'ala će strpljivi, oni koji su trpili iskušenja, trpili subhanala sve ono što ih je zadešavalo na dunjalku, Allah će im reći prođite sa moje desne strane, stanite u hlad arša. Druga predaja kaže uđite u dženet. Uđite u dženet, pa će pitat, pa ja rabi, svi drugi ljudi čekaju polaganje računa, zar nećemo polagati račun? Kaže, uđite u dženet, bez polaganja računa. Zbog toga, sestre moje dragi, sjetite se kad smo pričali o dženetu, ja sam vam potencirala da dovijemo stalno ulazak u dženet bez polaganja računa, da uđemo u onoj prvoj skupini koja će biti od onih vrlo sretnih subhanala. Zamislite subhanala šta znači ulazak u dženet bez polaganja računa. Ne znači da oni koji će polagati račun neće možda biti na velikim stepenima nakon što polože račun. Sjetite se jednom davno, ljetos prošle godine smo pričali, spomenuli smo dvojicu prijatelja od kojih je jedan bio siromašan, jedan bio bogat. Onaj siromašni je brzo, veoma brzo ušao u dženet. Predaje kažu 500 godina prije bogatih ljudi da će ući siromašni u dženet. Onaj njegov prijatelj, bogataš, nije dolazio, pa se on zabrinuo za njeg, pa nema ga, stalno izvirivao, istraživao gdje se nalazi, onda na kraju je ušao on u dženet,
ušao od znoja, subhanala, kaže, rijeke znoja sam prolio dok sam položio račun za svaki onaj dinar i dirhem koji je imao, subhanala. Danas, subhanala, najčešće pitanja dolaze i nakon onog prošlog predavanja o Allahovom dželešanu određenju jeste šta ćemo da radimo, nema posla, ekonomska situacija nam tako loša, subhanala, svaki dan očekuješ otkaz ili ako radi, nema, nije plaćen mu posao, subhanala, drugi imaju problema u braku, najčešći problem također jeste problemi sa djecom, subhanala, ali subhanala, Allah dželešanu ti nudi ulazak u dženet bez polaganja računa. Ako nemaš, subhanala, ne skiraj se što nemaš. Imaš dovoljno koliko ti je potrebno. Jer Allah je obećao, subhanala, da će nam dati sve ono što nam je potrebno, subhanala. Samo ako ga se budemo istinski bojali. Ako ga se budemo istinski bojali i dobra djela činili, Allah, subhanala, će nam dati sve ono što nam je potrebno. I više od toga, subhanala, alhamdulillah, da nam Allah daje ono što nam je potrebno. Da mi dovijemo, da mi zaključujemo što je nama potrebno. Prečesto mi, Boga, mi ostali i gladni, žedni, uskraćeni, mnogo toga, subhanala. Allah, alhamdulillah, s računom sve uređuje, alhamdulillah. Ako vidimo danas kakva nam je situacija, koliko je islamofobija rasprostranjena, subhanala, koliko nas napadaju sa svih strana, mnogi ustuknu pa kažu, subhanala, možda je bolje da ja obrijem bradu, možda je bolje da obučem kravatu, pantalone ispeglane na peglu i tako dalje, da se ne prepoznajem kao mu'min među nemuslimanima ili među nevjernicima, među onima koji ne praktikuju vjeru. Isto je tako i to je najčešći uzrok nestavljanja hidžaba ili odgađanja sa hidžabom sestara, pa kažu, dok ja završim fakultet, dok završim školu, dok se zaposlim, imam problema na radnom mjestu i tako dalje, subhanala. A zaboravljaju, subhanala, da Allah dželešanu nagrađuje bez računa one koji subhanala sprovode ono što je on naredio i ostavljaju ono što je zabranio i pozivaju druge na dobro i odvraćaju od zla, subhanala. Iz tog razloga svako onaj koji trpi bilo kakva iskušenja na poslu, na svom radnom mjestu, u svojoj porodci, sestre moje drage, pa danas u porodcama vjernici trpe velika iskušenja. I veliki je broj onih koji praktikuju islam, pogotovo koji praktikuje Kur'an i sunet onako kako je to Allah subhanahu wa ta'ala naredio, onako kako je ispravno, bez bidata, bez novotarija, bez svega onoga što nema nikakve veze sa ovom našom lijepom vjerom. Danas su oni subhanahu na tapetu, proglašavaju se čudacima, proglašavaju se ekstremistima, teroristima, vehabijama, ovakvim, onakvim, subhanahu. Ali šta su naša iskušenja, tako vam Allaha, u odnosu na iskušenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u odnosu na iskušenja svih vjerovjesnika prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, na iskušenja kasnijih generacija koje su došle sa njima iza njih, subhanala. Kakva su njihova iskušenja? Imamo mi bolan karaktera da kažemo da smo mi na iskušenju zbog toga što te neko tamo u novinama proglašava teroristom, ekstremistom, vehabijom, ovim, onim, što o tebi loše pričaju, subhanala. Sve to pisanjem, sve to riječima, mali je broj onih koji budu napadani. A šta je to napadanje ako ti, subhanala, neko pokuša strgat hidžab u odnosu na ono, subhanala, što je spominjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odabranim i boljim od nas, kojima je ponestalo sabura, pa on kaže, a ja kao, kaže, da gledam, zamišlja poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog od vjerovjesnika koga su, subhanala, zakopali u zemlju i ostavili mu samo glavu, a onda to glavu, kaže, prepolovili pilom na pola. Ili, kaže, uzmu pa željeznim češljevima, subhanala, čupaju tijelo, subhanala, čupaju kožu, subhanala. Šta je to u odnosu na naša iskušenja? Kako se ne stidimo, subhanala, da kažemo mi smo na iskušenjima? Mi još uvijek u ovoj našoj zemlji, kada pričamo konkretno od Bosne i Hercegovine, imamo tu demokratiju kakva god je i mi, kaže, najbolje je korist njihovo oružje protiv njih sami. Pa demokratija je, subhanala, i to da je danas mi možemo sjeti ovdje slobodno u ovoj džami da pričamo o demokratiji i da kažemo da ćemo mi iskoristiti njihovo oružje protiv njih.
Naše osnovno pravo, ljudsko pravo, jeste naša sva vjerska prava. Imamo pravo na izražavanje slobode vjere, vjeroispovijesti, imamo pravo na hidžabe, na nikabe, imamo pravo da nam djeca u školi, subhanala, neće da crtaju likove, imamo pravo da ne zapjevaju. Sve je to u skladu sa našom vjerom, odnosno osnovno ljudsko pravo da praktikuješ svoja vjerska prava, ali niko nama nije kriv što mi ne znamo to da koristimo kao oružje protiv onih koji se bore protiv nas, subhanala, nego mi umjesto toga raspravljamo o mezhebima, raspravljamo, subhanala, ko je kakav, raspravljamo ko je obrijao bradu, ko je pustio pantalone, ko je, glavne teme danas, subhanala, na internetu te su jedni protiv drugih, subhanala, zar nam je to prioritet u današnje vrijeme? Zar je to prioritet da ti vagaš nečije imane, subhanala? Ne znaš čime Allah Đelešanov može tebe iskušati, subhanala. U svakom slučaju, subhanala, i oni koji pate, subhanala, možda u srcu, subhanala, pate zbog toga što su bili, po njihovom mišljenju, prinuđeni, po njihovom mišljenju prisiljeni da se poistovijete sa ostalim građanima Bosne i Hercegovine, da se ne prepoznavaju međunarodno. Ja ne znam šta je u srcu mog brata koji je, subhanala, skratio bradu ili obrijao bradu. Ne znam ja šta je u srcu moje sestre koja je skinula nikab i koji hijab, ne znam kakav je, za mene je hijab. Neću uopšte da analiziram. Ne želim, subhanala, da analiziram ničiji iman, nemam hrabrosti za takve stvari. A danas se to, sestre moje drage, radi. Ne smije se takve stvari raditi. Subhanallah lazim, jer Allah Đelešanu od nas traži da mi praktikujemo, da mi vjerujemo, da mi činimo dobro, ne da činimo zlo, subhanallah. Čitam, subhanallah, kaže da li je dozvoljeno razilaženje u ulemi, da li je dozvoljeno razilaženje po određenim pitanjima u vjeri. Razilaženja će uvijek biti, bilo je i bit će do sudnjega dana, ali razilaženja ne smiju da se dešavaju kada se, subhanallah, čitav svijet udružio protiv nas. Onda treba musliman da uključuje prioritete, šta je naš prioritet u ovoj zemlji. Ma naš prioritet u ovoj zemlji ba da opstaneš kao Bošnjak, kao musliman. To nam je prioritet. A ne da subhanala da analiziramo tuđe postupke, da dajemo informacije, subhanala, tekfireći jedne druge, ili da dajemo informacije druge prozivajući onima koji su otišli u dalalet. Ne znaš ti ko je otišao u dalalet. Ne znam ni ja ko je otišao u ba. Allah Đelešanu zna šta je između njeg i njegovog roba. Mi nemamo pravo takve stvari da ulazimo. Naše najveće iskušenje u današnje vrijeme, sestre moje drage, za mene je veće iskušenje, a Allah zna, ja sam li u pravu, subhanala, procijenite sami. Veće iskušenje je danas ono što mi sami sebi radimo, nego ono što nam rade mediji. Kakvo će meni biti iskušenje, subhanala, islamofobija na ovom svijetu, ako ja ne pogledam tu televiziju, vidim tamo prikazuje nekog brata, neku sestru, ugasi televizor. Ta informacija ne zanima me. Ne dam da uđe u moje uho, jer uho mi je Allah Đelešanu dao kao amanet. Da sa njim slušam Kur'an, da sa njim slušam dobro. Usta mi je dao kao amanet, ovaj jezik je veliki amanet. Sa njim pričaj hajri ili šuti. Subhanala. Dao mi je ovu ruku sa njom da činim dobro. Ne daj Bože sa njom da činim zlo. Pa dao ti Allah tu ruku, dao ti razum, dao ti vid, dao ti sluh. Pa ugasi. Ne daj islamofobija da uđe u tvoju kuću, ba. Pa ne zanima me, koga hoće neka izvoli. Informacije, dezinformacije u mojoj braći i sestrama, ba. On je za mene musliman. Kakav god je, mogu se ja ne slaga s njegovim postupcima, s njenim postupcima. Mogu ja mrzit, prezirat nečije djelo. A on je moj brat musliman. Ona je moja sestra muslimanka, subhanala. Nemam ja pravo, ba, subhanala, da analiziram tuđe postupke, a još manje da učestvujem u zulumu koji neko čini mojoj braći i mojim sestrama. Subhanala, ne smije, veliki je sabur potreban u ovakvim stvarima. Da ti svom nepsu kažeš, nećeš dušo moja da slušaš gafletovaj, nećeš dušo moja da slušaš ogovaranje, tekfirenje, potvaranje mu'mina ili s druge strane proglašavanjem, subhanala, oni koji su otišli u dalalet. Nećeš dušu moja da slušaš tu. Svoju dušu upregni. Jer ti zaista, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svoju dušu upregneš pa je vodiš desno ili lijevo, prema dženetu ili prema dženemu. Ne možeš ti druge ljude kriviti, subhanala, za ono
Islamofobije će biti, bilo je i bit će do sudnjega dana i nemojte se iznenaditi, subhanala, da bude i gore od ovoga, obzirom da smo mi takvi kakvi jesmo, obzirom da mi dozvoljavamo da na nas sve utiče. Moramo vel, sabur je, sestre moje drage, i na izvršavanju Allahovi Đelešanu naredbi, a sabur je i na ostavljanju Allahovi Đelešanu zabrana. Veliki sabur je potreban da čovjek ukroti svoju dušu, da ta duša bude samo prema dženetu nastrojena, da ide prema dženetu nikakvih stramputica, nema dušu, pusti, ide malo desno, malo lijevo, bijuga, tamo vamo, subhanala, i onda kriviš sve oko sebe, kriva škola, krivi mediji, krive, sve svi drugi krivi, subhanala, za loš odgoj naše djece, a subhanala, samo mi smo krivi. Kakav smo mi, subhanala, uzor? Kakav smo mi uzor, subhanala, ako mi, ako budemo pustili da u našoj kući, pa subhanala, lazim, ako ti sjediš pored svoje, na primjer, imam četvora djece, da ja sjedim pored četvora djece i gledam tamo neko kako blati Bilala Bosnića kad je bio na televiziji. I da ja gledam i da posmatram to onako da mi neku suzu ne pustim. Mogu se ja slagati ili ne slagati sa određenim postupcima, subhanala. Mogu ja reći pogriješio se u nekim stvarima, ja ne postupla tako, ali bolan, on je moj brat musliman. On je moj brat musliman, ne volim milion i jedan postupak, on moj, ja njegov, subhanala, ali Boga mi ne dam da mi neko, subhanala, tamo, zove ga pogrdnim imenima, da udara na njegovu čast, udara na njegovu porodicu, subhanala, i da ti to mirno posmatra. I da kažeš, samo zbog tog što se ja ne slažem sa nekim stvarima koje on kaže, ja ne volim, subhanala, ja podržavam i oni, pa ti učestvuješ u tom zbogu, subhanala. Ne smijemo sebi, sestre moje drage, dozvoliti, ovaj sabor je itekako potreban. Ja se bojim više, lako je mene vama priča, subhanala, o saboru. Rekao smo, kada su u pitanju ekonomska situacija, sabor na pomanjkanju bereketa od dunjalučkog, ono što mi smatramo da bismo trebali imati. Lako je pričati, ja vama kažem, ba, siromasi će ući u dženet 500 godina prije bogataša i tu je sva priča završena. Treba vama ja opisivati kako je živio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je on i preselio, nikad bijelog brašna nije okusio, da je on vezao kamen na svoj stomak, subhanala, kako bi utolio kvrčanje crijeva, to su radili ashabi, a taj dan kopali, subhanala, kopali zemunice, subhanala, i nisu sjedli, nisu ležali, gledali televiziju, u što mi potrošimo danas vrijeme, subhanala, ili za internetom, nego znamo mi u što su oni svoje vrijeme potrošili. Ako gledamo kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio, da je spavao na hasuri koja se ocrta, subhanala, na njegovom licu, njegovom mubarek licu, ma nije to lice ono koje mi imamo, koje ima na sebi tame, koje fali svjetlosti, koje fali imana, subhanala, kad ga vidiš da te podsjeti na Allaha dželešanu, nego naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegovo mubarek lice, subhanala, koje treba da te podsjeća, da te vodi, da ti postigneš, da imaš samo trun svjetlosti od tog lica, subhanala, da malo trunčicu jednu posjećaš na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I on, subhanala, sa svojim mubarek licem bi spavao na hasuri da se ocrta na njegovom tom mubarek obrazu, subhanala, ona hasura. A mi danas izbacuje, izašle nove pločice, čupaj pločice, izašle novi trosjedi kreveti, aha, ima neki novi anatomski, hajmo izbacit sve, i onda pričaš kako ti fali, subhanala. Ma fali nama imana, sestre moje drage. Fali nama najviše sabora na izvršavanju dobra i ostavljanju, subhanala, zla. U tome nam najviše fali sabora, subhanala. Kažemo, ima problema u porodicama, ima problema u braku, subhanala. Na temu brak smo više puta pričali i, nažalost, subhanala, najviše se pitanja o tome pita, pa subhanala, puno o tome se i piše, pa ne volim puno o tome da pričam. Ali rekli smo, subhanala, sve što insan radi, radi ti se bi, lila. Nauči da radiš u ime Allaha Đelešanu. Kad naučiš da svoj život, subhanala, posvetiš Allahu Đelešanu, da radiš u ime Allaha, ba, vidjet ćeš da ti ni nemaš plaho tih problema u braku, ba. Kakvi su to problemi? Najviše problema je slobodno vrijeme. Kad ima slobodnog vremena viška, onda ima interneta, pa on ašikuje na internetu, ili ti ašikuješ na internetu, ili gubiš vrijeme, a tamo čatala sa prijateljicama, ručak nije na vrijeme, gotov, djeca zapostavljena, djecu poslala napolje, djeca napravila belaje napolju, i tako dalje. Višak slobodnog vremena je naš problem, sestre moje drage. Ako ti svoje vrijeme rasporediš, ako se zaposliš, subhanala, danas razmišljaš kad ustaneš, ja, šta to ja mogla danas da uradim da se približim tebi, gospodaru moj?
Šta bi mogla u ovom danu da uradim da bude garancija da mi je jedna kuća u dženetu sagrađena? Ako ti tako ustaneš, nećeš ba ni razmišljat od sile subhanala, sila ona koja... Alaikum salam. Sila subhanala stvara probleme među porodcom i ostalim. Da li ti djeci sve moguće, ako ti njemu kupila sve što on traži, jednog dana ne kupiš, eto ti belaja, eto ti problema subhanala. Sila ih, što kažu stari ljudi, obola upravo to subhanala. Stavi ti njeg pod kontrolu, napravi mu red, napravi mu raspored, pa ćeš vidjeti malo problema sa djecom. Nema problema sa djecom koja znaju šta je porodca, koje imaju porodcu, koji osjete šta je porodca subhanala. A nije dođe subhanala, 99,9% pitanje, pitaju djeca došla u 20 godina, evo me pitaš što da radi, neće da klanja na nas, neće da priča o Allahu, neće da posti, neće da me sluša. Gdje si ti bila sestro prije 20 godina? Gdje si bila prije 20 godina, tako ti je Allaha drago? Dijete se odgaja prije nek što ga rodiš. Prije nek što ga rodiš. Prvo mu moraš dužnosti prema tvom djetetu jeste kad smo mi u pitanju da mu izabereš pravog babu. Prije nek što uopšte stupiš u brak. Kad ti sebi biraš muža, pa ne biraš ti njeg, sebi samo onako kao kupla, uzela bi sebi ti nekog koji ga najbolje u okvirtu, ko neku sliku lijepu, neki on tebi lijep, da ti se s njim ponosiš, da druge budu zavidne, ljubomorne i to je to. I to većina prevagne tu. A subhanala, ako ti biraš da on bude babo s tvom djetetu, subhanala, pogledajte, on je uzubila tamo što traži mu djecu iza proveta, pa traže osobine, pa mora biti glumac, pa mora biti pjevač, pa mora imati to, pa mora imati to. Pa zamisli ti to, sestro, evo ima ovi koje nisu udate. Subhanala, zamislite to unaprijed, sjedi, ne gledaj sebi, a kakav tebi paše, nego gledaj, šta bi ti mogla sutra kod svog djeta da imaš? Da dijete voli džihad, da voli subhanala, mene, Boga mi, Allaha mi, nema para koje se mogu zamijeniti. Kad mi moj sinoć sin dođe, noćni namaz ja klanjala i vidim ja on dođe, sjede oko 2 sata, sjede i čeka da ja završim noćni namaz. A bio otišlo da legne, on kad sebi stavi slušalice i sluša Kur'an i ako ne može zaspati to i po internetu nešto vidi, on dolazi i mene pita, završila ja namaz, šta je? Pričam je o jednom bratu iz Novog Pazara koji je bio na mojim predavanjima, trudio se puno da pomogne oko organizacije, pogotovo onaj dan kad je bilo na trgu za ovrijeđanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i on mene ispita, sjećaš se tog i tog, sjećaš se koliko je on tebe cijenio, poštovao, subhanala. Kažem, sjećam se, sine, evo ga mama preselio kao šehid u Siriji. Allahu ekber, subhanala. Prvo, drago mi je uopšte da sam poznavala jednog takvog insana, drago mi je da ima insana koji traže, i malo je pričao taj insan o džihadu, nisam toliko mogla biti u kontaktu s njim kao sa muškarcem, ali ono što sam vidjela po pisanju nije bio od onih koji ti postira non stop muđahidske ilahije, muđahidske video klipove iz raznih zemalja, nije pričao, puno je radio očigledno, ali ono što je meni draže od svega toga jeste reakcija mog sina na sve to. Reakcija da on sa 17 godina razmišlja da bi on jako subhanala otišao u džihad, jako preselio na Allahovu Dželešanovu putba. Ne može to ničim platiti. Ne može to ničim platiti. Ne može ti djeci svoje subhanala davati raznorazne ugodnosti i da očekuješ nakon 20 godina da on tebi kaže, mama, ja bi išao u džihad. Bil ti bila izdržljiva, bil ti strpljiva bila da ja te poginem na Allahovu Dželešanovu putba. Ne možeš to očekivati kad ti odjednom kao bum subhanala. Pogotovo što djeca vidi, 20 godina tebe vidi šta ti radiš. Ova predavanja koja imam sa omladnom, 99% su bazirana na to, ali moja mama i moj babo misle da ću ja praviti greške koje su oni pravili. Ama ja sam naučio se ili naučila sam se na njihovim greškama, neću ja praviti te greške. I babo i majka vjeruje, ako su oni bio, a on bio pjevač, on bio harmonikaš tamo, i moj sinče, pa ne smije sin makijet nikud subhanala, ne smije imat kontakt ni s kim subhanala. Kće, majka obila liku i grbava i onda kaže, čerki, sine, ti ne smiješ ni do prodavnice. Ne može se tako djeca odgajati, treba imat sabor subhanala, pokazat ljepotu islama, pokazat ljepotu imana na vlastitom primjeru. Jer Allah Dželšanu ne voli riječi koja djela ne prati. O, kako je Allahu mrsko kada jedno govorite, drugo radi. Subhanala, krupne sto riječi.
Znači, subhanala, kada pričamo o saboru, odgoju djece, najveći sabor je prvo da mi na sebi radimo. Da se malo vratimo, poučemo ručno, pa kažemo, što smo mi bili u njihovo doba? Kako smo mi to razmišljali? Ne možeš ti, subhanala, djetetu koje ima, evo, 3-4 godine, da ja njima sad pričam ovo predavanje, da on razmisli. Ja, kako sam pričala njemu o drvetu i uzela njegov primjer Aziza našeg, subhanala, djete će prvo na ono Aziz slušat. Pa će onda na kraju te kompletne priče čut, aha, treba sine da se vodi računa o roditeljima dok su ti još živi, jer ne znaš kada će on se razboliti, kada ćeš ih izgubiti, kada više nećeš imati priliku da radiš za njih dobro. Ali da ti radiš svoj ljeteto i pričaš sine, žene ti pod maminim nogama, a ti svojoj mami odeš jednom u 5 godina i onda sediš kod kraljica, tamo očekuješ da tebe mama služi, a ne da ti radiš, da ti majku svoju služiš, da iskoristiš to vrijeme kada si joj došla u gost, da ti nisi gost, da si ti ona koja ima dužnosti i obaveze prema svojoj majci, onda ne očekuj, subhanala, da će biti hajra u takvom odgoju djece i treba će ti još više sabora. Sabor, subhanala, u zabranjenim stvarima. Velika, velika je borba da čovjek suzdrži se od zabranjenih stvari. Da suzdrži se da ne čini grijehe. Velika je borba da insan, evo ja sam od početka počela sa jezikom. Zato što je velika borba, ba najpotrebniji ti je sabor sa tvojim jezikom. Ako budeš saborila sa ovim jezikom, ako budeš njeg držala pod kontrolom, manje će biti problema u braku. Nećeš se svađati. Nećeš izazivati kad on dođe kući umoran s posla, ti imaš već onaj svoj film ustaljeni da bombarduješ ga odmah šta je uradio, šta nije uradio, šta je propustio, šta je zaboravio i tako dalje, subhanala. Jezik drži pod kontrolom, subhanala. Nećeš izgovarati ružne riječi. Pričat ćeš samo ono što je dobro ili ćeš šutit. Subhanala, zamislite kada bi mi lijepo se odnosili prema svim ljudima. Zamislite kada bi naučili da lijepo razgovaramo. Da sa svakim, ti sa svakim lijepom, to nam Allah Dželešanu kaže. Allah Dželešanu nam kaže i također ti na zlu dobrim uzvrati pa će ti najveći neprijatelj, prisni prijatelj postati. Ja Arab, koliko sam se u to puta uvjerila u životu, a nisam nikad, hvala Bogu, ni sumnjala. I ne smijemo sumnjati ono što nam Allah Dželešanu kaže da će biti. Mnogi nam zulum čine, činite zulum u porodci, subhanala, na radnom mjestu, na fakultetu, na ulici dok prođeš, odeš na pijacu, čine ti zulum. Allah Dželešanu tebi kaže i meni kaže, subhanala, kako je to lijepa poruka, subhanala. Ti strpljivo čekaj presudu gospodara svoga, mi tebe vidimo i štitimo. Mi tebe vidimo i štitimo, a ti čekaj presudu gospodara svoga. Hoćeš ti se okrenut tamo svađat, raspravljat, subhanala. Nemoj, ti strpljivo čekaj presudu gospodara svoga, on ti kaže da te mi vidimo i štitimo. Subhanallah, Allah te bolan štiti sa vojskom meleka, ne sumnjaju tu. Allah te pomaže, Allah će te nahraniti, Allah će te obskrbiti sa znane i sa neznane strane. I nemoj očekivati da vjerniku bude lako, subhanallah. Neće vjerniku biti lako. Bezbroj puta smo se uvjerili, subhanallah, pa ljudi se pitaju, često se to postavlja pitanje kada je u pitanju sabor, subhanallah. Pa kaže, što vjernici toliko trpe iskušenja, subhanala. Sve što si veći, na najvećim iskušenjima su bili poslanici, pa vjerovjesnici, pa vjernici, pa oni i danji. Sve što zbolji vjernik, subhanala, Allah Dželešanu će ti povećavati iskušenja. Pa ako znaš, subhanala, da vjerniku ne ide ništa glat, ne ide lako, subhanala, onda se raduj tome. Mogla bi bezbroj primjera kroz život svi nas navesti, subhanala, takve stvari. Uzet ću primjer, subhanala, na primjer kada je Ebu Hamza zatvoren, ime ostala braća, subhanala. Toliko hajra uradili za ovaj narod, toliko, subhanala, se borili za ovaj narod, toliko zadužili ovaj narod, subhanala. Kada su zatvoreni, odjednom svi zaboravili. Ja pišem pisma, molbe, pravim proteste uz Allahovu pomoć, subhanala. Mali broj, uvijek isti broj ljudi se odazove. Šta je to, subhanala, gdje je Bosna koju je Ebu Hamza i imeni ostali zadužili, subhanala? Gdje su ti svi koji su im pričali, pjevali pjesme, subhanala, stihove od njih, zvali za svaku sednicu koja im treba? Gdje su svi ti? A onda se sjetim, subhanala, pa dođu meni nakon protesta pa kažu, kako je moguće, gdje su muđahidi, gdje su oni borci što se s njima borili, subhanala, kako je moguće da dođe uvijek isti broj ljudi, kaže, ja, subhanala, a nam Allah nije obećao da će otežati, subhanala, vjernicima, da će to biti iskušenje jače, koliko su oni stepena postigli, subhanala, za ovo godina,
subhanala, na Bigajir Hak zatvoreni, mazlumi u zatvor. Koliko su oni stepena postigli? Neko je pao na tom ispitu, neko je prošao. Ko je prošao, alhamdulillah, ali nije promijenio Allahu u Đelešanu odredbu. Samo je dobio ono što je subhanala zaslužio, Allah će dati da se trud vidi subhanala. Sjećam se subhanala kada je Aleksandar Saksan i Vedrana pokrenuli onu akciju da se mene riješi stambeno pitanje. Kažu, nemoguće, ti takva kakva jesi subhanala da budeš podstanar, kakvim se kaže alkoholičarima, drogerašima, raznoraznim, za tren oka skupi i oni dođeše meni kažu, slušaj, kaže, ona je bila nekako oči Bajrama. Ako Bog da, poslije Bajrama, prije 3 godine, poslije Bajrama sigurno, inšallah, ti ćeš ovog proljeća useliti u novi stan. Kažem ja, njima nemojte se razočarati. Njima sad ono što ja pesimista, oni toliko optimisti, oni su to proračunali koliko ljudi treba da se odrekne samo kave. Ne, i to je to, završena priča, da podali, ima spisak ljudi koji su pristali, 500 ljudi, odreće se svoje kafe i riješne problem. Kažem, ja nemojte se razočarati, ništa ići tako lako, inšala neće ići lako. Kaže ono, subhanala, kako to? Pa inšala, ja sam vjernica, neće Allah dati subhanala da ja preko noći poistovjetim se sa onim koji su preko noći useli u nekakav stan. 3 godine stoji to, ono što se za 2 dana skuplo, to stoji i dalje. Evo 3 godine nisam ništa podigla jer to je amanet koji ja ne smijem iznevjeti, ljudi su mijetili za jednu stvar subhanala. Hoću da vam kažem, nemojte se bar razočarati, ti nekako imaš akciju. Što ovo pričam? Pričam subhanala zato što ljudi često odustaju od lijepih projekata za davu, za pomoć drugim ljudima, pozivanje na dobro i odvraćanje od zla, proračuna subhanala koliko će mi ljudi doći. Sjećam se subhanala kada je bilo nedavno, evo nema mjesec dana u Aze, u Čutu. Prije nego što će biti predavanje, ja sam sama rekla, Tuzla mi je prioritet, komunističko mjesto, tamo je teško da udržati, ako Bog nešala, bazirat ću se tome. Došlo je Allaha mi uzvišenog, najmanje njih 30 koji su rekli, nemoj džababa, jer sam ja rekla, Tuzlu ću i kakanj sad mijenjati, kaknju ću ukinuti jedno predavanje, da bila Tuzla, kaže, prečet je ba, kakanj, vidjet ćeš, reći 5 osoba doći u Tuzlu. Kažem, ja imam istu nagradu kod Allaha Đelešanu, ili došlo, ne došlo niko, ili došlo 500 ili 5 ljudi, nema nikakve razlike, subhanala. Allaha mi uzvišenog da je došlo samo jedno, ne bi imalo gdje stat, ne ima teoretske šanse, a kamo li sjesti. Znači, eno imaju snimci i oni pričaju, tu je, šalju mi poruke, čudo na čudima. Alhamdulillah, rabbul alamin, znači šeitan, Allaha Đelešanu nas upozorava da će nas šeitan plašiti. Šetan će nas platiti i maštinom i djecom i raznim subhanala nedaćama. Ti zamisliš neki projekat i onda proračunaš koliko će mi ljudi doći na taj projekat. Subhanala, sjećam se ja kada sam kada je bilo skrnavljenje Kur'ana, namjerno navodim svoje primjere halalte, možda će neko i pogrešno shvatiti, nego strava me tuđih primjera, možda neko zamjeriti. Kada je bilo skrnavljenje Kur'ana, ja rabi sjedim, danima ja pišem molbe raznim islamskim organizacijama, institucijama, strankama, ljudi moji, šta vam je, skrnavi se Kur'an, subhanala. Neko tamo urinira po Kur'anu, nekoga gazi nogama, nekoga baca u WC šolju. Toliko hafiza, ba odgovarat ćete pred Allahom za to, subhanala, vi ste čuvari Kur'ana. Nemojte ba da bude nađad izdarajuć uvijek u svemu, subhanala, stid me više. Ma, zbog dušmana reći, niko na ovom svijetu se ni ne misli ovo je vjeri, nikom ne smeta ovo, samo njoj smeta. Hoći da nekom još, da, ja znam da smeta, ali treba vidjeti da on to vidi da još ljudi smeta. A, nema nikakve šanse. Svi kažu nije to dobro jer u čitavom svijetu, znaš, bili su veliki nemiri za vrijeme tih protesta, kjafiri i pravo. Ja jedno jutro subhanala ustanem, još 2 dana. Ustane ja ovako posle sabaha namaza, sjedim, zikrim i kontam, ja rabi, pa subhanala, mene će Allah pita šta sam ja uradila. Neće me Allah pitat šta je uradio onaj iz islamske zajednice, šta je onaj uradio što ima preznak islamske organizacije, šta je uradio hafiz Kur'ana, mene će Allah pita šta si ti uradila nakon te informacije.
U roku od dva dana ja sam uz Allahovu pomoć, subhanala, alhamdulillah, kasnije se priključilo jedna grupa braće i sestara, za dva dana napravili protest, alhamdulillah. Koji je Allah Đelešanu dao da je toliko bio zapađen, nije bio bitan broj, niko nije ni primijetio i nigdje ne piše broj prisutni. Bilo je, alhamdulillah, alaikum salam, onoliko koliko je trebalo da bude, ali niko nije primijetio broj jer je bilo ispred američke ambasade, jer je bilo toliko obezbeđenja, očekivali se toliki nemir, bilo su svuda u svijetu, niko nije ni ružno pogledao nikog od onih. Allah dragi, dao, spremala se kiša, ja razmišljam, ne bi Allah da sad udari kiša na one razglase, na ono sve što sam iznajmila, nema teoretske šanse da ću moći otplatiti. Kad smo sve završili, odjavljujem ja skup, Allah uzvišeni, daje, počinje kiša padati. Na najljepši način, znači, moramo unaprijed uvijek misliti šta imamo od onog što mi želimo da radimo na Allahovom Dželešanu putu. Imamo nagradu. Uspjeh tvoj i moj ne zavisi od nas, nego zavisi direktno od Allaha Dželešanu. Mi smo dužni da radimo dobro. Ja se trudim da uradim onoliko koliko mogu, a uspjeh moj zavisi od Allaha. Tako je sa svima nama, subhanallah. Sabor, jedan put ćeš zamisliti neki projekat, doće ti jedno, dvoje, doće troje, razočarat ćeš se, nemoj se razočarati. Znaj da ako Bog da u tom projektu ima hajra, zato što ti je Allah otežu, ono što ide glat, toga se boj. Boj se, 1000 puta vrati, proanaliziraj što meni ovode ovako jednostavno. Da možda nema nekih nedostataka u tome, da možda nema tu subhanala kakvih zabrana koje sam ja počinila subhanala. Ono što ti je otežano. Znaj ako Bog da inšala u tome ima hajda. Ne daj šeitanu prokletom da te zavodi, ne daj šeitanu prokletom subhanala da te sprečava, subhanala, sprečavat će te. On je obećao Allahu Dželešanu da će te sprečavati da uđeš u dženet, subhanala. Ali nama je Allah dao razum pa da mi to znamo i da to ne dozvolimo nikada, subhanala. Razmišljaj, subhanala, samo razmišljaj koji su putevi do dženeta. Kad smo pričali o dženetu, rekli smo i o dženemu isto, kada je Allah Dželešanu stvorio dženet, da je poslao Džibrila, hajde ide vidi šta sam za stanovnike dženeta pripremio. Otišao je Džibril i vidio one sve ljepote, ono što smo opisivali, neopisive ljepote, subhanala, dženetske rijeke, dženetsku hranu, dženetsku odjeću, subhanala, dženetske blagodati koje su neprolazne, subhanala. Kaže, subhanala, i Džibril, ja mislim svako onaj koji čuje za dženet i šta u njemu ima, svi će u njemu ići. Ovo često spominjem, a ovo često zaboravimo. Pa kaže subhanala, kasnije Allah Dželešanu zaodjenio dženetanim neugodnostima, iskušenjima. I sad vidiš dženet. Kada je vidio Džibril, a znajući subhanala kako mi padamo na iskušenjima, pobrinuo se, pobojao se, kaže da neće niko u dženet ući. Ali sestre moje drage, nama je Allah Dželešanu dao razum. Ove glave nisu šuplje kao balvani, kako opisuje subhanala poslanik sallallahu alejhi ve sellem. One kojima je Allah dao blagodati ovo dunjalučke, koji imaju sve i onda mi se čudimo. Ja, Arab, ovaj insan ništa ne radi za Allaha, nikakvog hajra u njemu nema, a ima toliko blagodati, on lijepe priče priča, mi se njemu čudimo. Ali kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, isto šupalj balvan prislonjen na drvo ili na drugi zid. Šupalj balvan, ništa od njega nema. Subhanallah, i naše glave, inša Allah, nisu šuplje. U njima ima razum, u njima ima mozak, na kome nam zavide i džini i šeitan, subhanallah. I sve oko nas, subhanallah. Allah nam dao razum. Pa ti uvijek kada te zadesi iskušenje, sjeti se, subhanallah, da ispod tog iskušenja neugodnosti ima dženet i dalje. Još uvijek postoji onaj dženet. Još uvijek te čeka onaj dženet. A ovaj dunjaluk je prolazan kao i svako iskušenje na njemu. Rekli smo nakon svake kiše da dođe sunce. Najbolji, najodabraniji su oni koji, kako nas opisuje Allah uzvišeni, koji kada se šta desi, neko iskušenje, neka nedaća ga zadesi, on kaže mi smo Allahovi i njemu ćemo se vratiti. Sestre moje drage, budimo iskrene. Koliko puta smo u životu rekli svi smo Allahu i njemu se vraćamo. Veoma malo, a bolji od nas, znajući da imamo nagradu i oprost grijeha i za ubod trna i za nesanicu i za temperaturu i za bolest i za tugu i za sve ono što nas nađe. Kad im pukne kaješ na sandale, oni kažu mi smo Allahu i njemu ćemo se vratiti, subhanala. Udari se koljenom, subhanala, od neki čošak pa kaže mi smo Allahu i njemu ćemo se vratiti. Zato što je garancija iza ti riječi da ti Allah prašta grijehe i da ti povećava stepene, subhanallah.
Zamislite danas u današnjem vaktu, subhanala, da mi samo tako reagujemo. Odmah je ljepši osjećaj, subhanala, vallahi, kad god to kažem, taman da ne znam kako iskušenje ima. S čim sam izgovorila, mi smo Allahu i njemu ćemo se vratiti, subhanala. Meni odmah lijep osjećaj u srcu. Probajte pa ćete vidjeti, subhanala. Odmah kao ne da nema tog iskušenja. Jer krupne su to riječi. Kad ti kažeš mi smo Allahovi, kad kažeš mi smo Allahovi, nije to obična riječ. Mi smo Allahovi jer Allah je iznad nas, kako smo rekli, on sve vidi, čuje, zna, on nas čuva, on nam je svjedok, on nam je pomagač, on nam je zaštitnik, sudija, opskrbitelj i sve ostalo. Samo kad kažemo mi smo Allah, da samo tome stanemo i da razmišljamo, ja, rab, možeš 10 dana razmišljati o tome. Subhanallah, mi ćemo se njemu vratiti, kad kažeš mi ćemo se njemu vratiti. Svi smo Allahovi i njemu ćemo se vratiti, i dušmani svoji Allahovi. I oni će se njemu vratiti, subhanallah. I kad samo pomisliš da ćeš se Allahu vratiti, sve ovo drugo bezvrijedno. Sve ovo drugo bezvrijedno, subhanallah, u odnosu na povratak Allahu Dželešanu. Ako istinski voliš Allaha uzvišenog, povratak Allahu ti je drag. Jedva čekaš, vola, radujete se usred sa svojim gospodarom. Radujete da kažeš da ti kaže uđi u dženet bez polaganja računa. Radujete da kaže, e, haj ti stavi s desne strane u hladovinu mog arša i posmatraj ove druge. Allahu Ekber, subhanallah. Kada kaže, razmišljajte o tome, subhanallah. Razmišljajte što je še o Allahu, subhanallah. Razmišljajte što znači to kad kaže Allah subhanahu wa ta'ala da ćemo mu se vratiti. Razmišljaj bolje onaj koji god ti zulom čini koliko god i ova iskušenja će proći za tren oka subhanala, toliko bezvrijedna subhanala da uopšte ne treba na njih pažnje obratiti. Nikakva su to iskušenja, nikakva subhanala. Ti možeš, evo, opet ću se vratiti na djecu, djeca mi pred očima pa subhanala stalno asociraju me na to. Iskušenja sa djecom, tvoja dužnost je subhanala da ih upućuješ na pravi put, da ih čuvaš od džehennemske vatre, da ih pozivaš, da ih upozoravaš, da im svojim primjerom, svojim lijepim postupcima subhanala govoriš, da što više lijepih riječi subhanala, što više vremena sa njima da provodiš. Budite iskreni, malo sa djecom vremena provodi. Malo je onih zajedničkih objedovanja, zajedničkih sjela, zajedničke priče. Svako ima neke akve svoje folove i fazone. Svako fura svoje filmove, subhanala, koristim termine koje djeca pričaju. Kad sam ja rekla za večerom kad sine sjednete lijepo, jedete, kad ste sretni i zadovoljni, onda kaže babi i majki što imaš. Onda kaže ovo što meni kažeš, kaže njima, subhanala. Kaže, kako ću, kaže, nema toga. Ne zna kako izgleda zajednička večera. Toga ne postoji, zaista tako je. Nije to pojedinac, to je jedna velika većina. Da nema zajedničkog jela. I onda se čudimo što nema bereketa u onom što jedimo. Kako će biti bereketa, subhanala, kad ti 100 puta da nas stavlja svako sebi jelo. Kad ko ulazi, kad ko izlazi, stavljaju, sklonjaju, subhanala. Nema zajedničkog, nema zajedničke ruke u onoj tepsi, subhanala, nema zajedničke uživanja, zajedničke slasti, nema toga, subhanala, nestalo je toga, subhanala, nestalo je ljubavi, nestalo je izražavanje ljubavi. Radije ćeš reći sestre muslimanke volim te u ime Allaha nego svom djetu da kažeš volim te. Pa kažu roditelji kad im kažem ovakve stvari, kaže pa to se podrazumijeva da volim. Ali ona ne zna, hoće ona to, je li ti znaš da te možda voli muž, ali očekuješ da ti kaže da ga voliš. I ona očekuje od tebe subhanala. Znači djeca očekuju da mu iskazuješ ljubav, da potvrđuješ, možda ona neće znat prepoznat subhanala, možda djeca neće kao što mi kažu, dalo mi je, kaže, sve na dunjalku, ova djeca po dijaspori subhanala, sve mi je dalo, ali nije mi dala ljubav, nemam ljubavi subhanala, nemam sreće, nemam zadovoljstva. I većina je današnjih takvih porodica subhanala, nisu ni nama naši roditelji i mi smo ona generacija, ova naša, pa to je hamal i malo i dalje od toga, subhanala, slabo su pričali sine da te uzme na krilo, ja teba volim, draga moja habibeti. Kada vidiš, subhanala, da dijete uradi neko dobro, pohvali ga 1000 puta. A kada vidiš, subhanala, da uradi jednu grešku, recimo samo jednu. Nemoj non stop da pričaš, to je ono, sestre moje dragi, što non stop slušamo djeci. Kaže, što bi se ja trudila i što bi radila, subhanala, kad mi to niko ne vidi. Nikad mi mama nije rekla, možda ti primijetiš, naravno da primijetiš, subhanala. Ali ako djetu ne kažeš, sine, e vala da te Allah nagradi što si se sama sjetla pa usuđe opravila,
da te Allah nagradi što si uradila. Njoj to puno znači, ja, i stalno ponavljaj. Vidjet ćeš da će biti efekta, subhanala. Vidjet ćeš da će više rad. Vidjet ćeš da će ima razloga više da se trudi, subhanala. Ali ako ti samo pričaš o mahanama, pa ne voli niko da sluša o mahane, subhanala. Nemoj puno pričati o mahanama. Vodi računa, subhanala, o svom jeziku. Allahu akbar, evo naše hoće ona kod mene da ona mene čuje. Jest, ona čuje, dobro. Ti kasni, braćo. Ja kad uđem, a? To tako se ne čuje ranije. Kako si mi? Ja imam obavezu da ustanem. Tafat ala Allahi arvahuna, farabtu ta'alu fima bajnana. فشد الوثاق لمجد تالي رسول الأنام بناه لنا تأخذ على الله أرواحنا فرقوا التآلف فيما بيننا فشد الوثاق لمجد تالي رسول الأنام بناه لنا أخي دربك اليوم درب طويل وداء البريات داء وبي أخي دربك اليوم درب طويل وداء البريات داء وبي وصرحه معانقة السحاب ولكن كفانا بربي وكيل أخي يا مقيما شمالا جنوب تجوب الأخوة قلبي تجو وتقفك بنحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الطرق فدرب الأخوة خير الطرق فدرب الأخوة خير الطرق أخي سيعيقك قيد عاسر ويثني خطاك عدو حقيق وتفريق بين حتوف المنايا ولكن إلى الله جد المسير أخي سيعيقك قيد عسير ويثني خطاك عدو حقيق وتفريق بين حتوف المنايا ولكن إلى الله جد المسير ثباتا إذا هبت القصيمات وجأرا لرب عظيم الصفات ثباتا إذا هبت القصيمات وجأرا لرب عظيم الصفات ففجره السعادات يضحى قريب وإني أراه بجهد الدعاء أخي يا مقيما شمالا جنوب تجوب الأخوة قلبي تجو وتقفك بنحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الطرق أخي يا مقيما شمالا جانو تجوب الأخوة قلبي تجوب وتهتف بنحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الدروب فدرب الأخوة خير الدروب فدرب الأخوة خير الدروب فدرب الأخوة خير الدروب فدرب الأخوة خير الدروب